želim da ih gledam. Minis, šta radiš, Dušo? Gledaš Aria Kids Channel? Da, mama. Minis, idemo sada malo u prirodu, na piknik. Čeka nas tata dole u kolima. Hajde, da li ti se ide, Dušo? Da, mama, to je baš uzbudljivo. Idemo. Hajde, hajde, tata nas čeka. Devojke, jeste se smestile? Možemo da krenemo? Da, možemo. Idemo onda. Krećemo. Kako je ovde lepo. Kakva priroda. Mama, tata, kad stižemo? Evo, Minis, da pređemo most i stigli smo za čas. Devojke, tu smo, stigli smo. Vidite šta sam vam ubrala, slatke male trešnjice. Hvala, mama, obožavam trešnjice. Mama, tata, jel mogu sada da idem malo da se igram? Naravno, Minis, da možeš. Kako volim da se penjem po drveću. Wow! Ups! Samo da ne padnem odavde. Idem još malo do vrha. Wow! Kakav pogled! Miki, gde je ovo naše dete? Minis, šta radiš na drvetu? Pašćeš! Mama, tata, ali ne znam kako sama da siđem, ne znam kako ću. Minis, drži se, uhvati se za granu. Padam. Minis! Minis, Minis, da li si dobro, Minis? Joj, mama, tata, joj, boli me, sva sam se izgrebla. Uf, uf, vidi ruke, noge. Uf, mislio sam da je gore. Ćuti, dobro je, samo grebotine. Mini, očistio je malo te ranice pa idemo do doktorke. Hoću, hoću. Mama, polako, boli me. Nije, Minis, ništa strašno, a da ne pričam šta je moglo da bude. Polako, mama. Dobro je, Mini, dobro je, krećemo. Evo nas na putu, brzo ćemo stići. Smo Mini, ovo je ordinacija doktorke Arije, idemo. Uđite, slobodno. Doktorka, naša Mini se povredila, da li može da uđe? Možete. Mnogo se plašim. Minis, Minis. Dođi ko mene. Kako se upledila, Minis? Pala sam se drveta. Nisam sašu, sad samo sledim ovo. Oj, boli me. Nisam sašu. Boli me, boli me. Pa se rode su, pa je u me zovi.
toaletu. Du-te cu mine. Tata, tu ia-mi bombonițul. Asta e Ana bombonița. Frate-ți primiți e nu boțu. Boțu, unde e? Boțu. Votovo. Votovo. Să vedem primul set. Avem un primul set. O veric, a popiet. Nemoj vise penesu u duvetu. A jaso? Neću, neću. Ubecaj. Ubećavam. Vladi. Kriđenja, doktorka. Sao. Vudice, cuce. Sao. Tata, završila sam. Dobro sam. Dobro je, Minis. Ti si hrabra devojčica, ali pomalo i ne valjala. To si u pravu, Miki. Idemo kući. Idemo kući.